Prvi Karlovački. Radio koji sluša tebe. Radio savjetovalište. Dobar dan, poštovani slušatelji Prvog Karlovačkog. Evo, kako sam ja rekao, u najavi danas ću govoriti o ovisnosti, ali o ovisnosti o internetu. I to je postalo zapravo ta razina ovisnosti u zadnjih desetak godina kada su se pojavili moderni telefoni gdje zapravo možete biti konektirani na internetu gotovo svuda gdje postoji zapravo signal. To je postala jedna od većih zapravo ovisnosti današnjice, a ovisne su generacije, dakle neovisno o dobi, ali ipak može se zaključiti da zapravo mlade osobe su najpodložnije takvoj vrsti ovisnosti. Dakle, nekada smo morali fizički biti vezani uz nekakvo računalo, PC, osobno računalo, kasnije, to jest sada su se pojavili i razni prvo laptopi, pa tableti, pa mobiteli pametni, tako da zapravo bez obzira na to gdje se nalazili, ako postoji dakle internetska veza, možete biti ovisni o internetu. Dakle, najobičniji, najjednostavniji danas pametni telefon ima mogućnost dakle da osoba bude na internetu. Ono što dakle imamo u smislu prakse, imamo prekomjernu dakle upotrebu interneta, prekomjernu upotrebu dakle i sadržaja razno raznih sa interneta. Dakle, ovdje ne govorim samo o igricama, nego i o sadržajima kojima se bave mladi, pa su tu razne i društvene mreže, što formalne, što neformalne, ali naravno povećava se i mogućnost zlouporaba dakle, i povećava se zapravo opasnost i da mladi postanu žrtve, dakle kako nasilja vršnjaka, tako i nasilja odraslih osoba, dakle koje su na internetu. Naravno, postoji dakle i pitanje dakle koliko interneta je prekomjereno, odnosno koliko ulazi u onu koliko je siva zona gdje možemo tolerirati korištenje interneta i sadržaja sa interneta, a postoji naravno i ona situacija kada to postane prekomjereno i kada to postane zapravo štetna navika. Dakle, internet je zapravo mreža, ona je mreža koja povezuje tisuće računala, dakle gdje ljudi zapravo ne moraju imati nikakvo informatičko, nikakvo tehničko predznanje, dakle svatko se zapravo može konektirati na internet, svako se može povezivati i zapravo mogućnosti dakle korištenja interneta su gotovo neograničene. No, kako znamo iz povijesti, svaka novotarija, svaki novi izum dakle je sa sobom nosio dakle i kvalitetu i povećanu kvalitetu života, ali i rizike. Naravno, kako to obično biva sa ljudima, obično se više zapravo rizici uvijek nekako očituju. I ovdje govorimo dakle o onim rizicima koji onda narušavaju psihofizičko zdravlje pojedinca. Dakle, i njegovo ukupno globalno funkcioniranje. Dakle, to funkcioniranje je narušeno, poglavito gledamo socijalizaciju djece. Dakle, nedavno, dakle, još dok smo imali COVID situaciju, dakle i COVID pandemiju na razini svijeta i gdje smo imali lockdown famozni kada su zapravo ljudi bili zatvoreni u četiri zida ili se minimalistički mogli kretati, ali bez druženja u većim grupama, tu se također primijetilo dakle da to utječe na duševno zdravlje svih ljudi, a poglavito djece. Dakle, njima je socijalizacija izrazito bitna, dakle i bitna naravno kao razvojna faza u životu mladog čovjeka. Dakle, svi mi zapravo teško možemo biti otoci, možemo naravno donekle biti, ali djeca poglavito trebaju socijalizaciju, trebaju skupinu vršnjaka i trebaju zapravo
da tako kažemo 3D komunikaciju, a ne ovu zapravo internetsku koja je, da tako kažemo, umjetni vid komunikacije. Dakle, i tu možemo komunicirati uživo, možemo komunicirati zapravo u četiri oka, dakle možemo i razgovarati sa nekim, ali uvijek je komunikacija uživo, dakle daleko kvalitetnija i ona je, da tako kažemo, ljudska. Ova komunikacija nije zapravo dobra, ona je na neki način surogat pravoj kvalitetnoj komunikaciji. Ono što treba reći, dakle, da čak postoje i na razini mentalnih poremećaja se može, dakle, i vidjeti ovisnost o internetu, pa čak i ovisnost nekih mladih osoba došla do toga da su se počeli osnivati pojedini odjeli psihijatrijskih bolnica koja zapravo nude programe liječenja ovisnosti o internetu. Dakle, to je s jedne strane, dakle, neki stručnjaci ovisnosti o internetu nazivaju psihološkim poremećajem, a drugi zapravo poremećajem kontrole ponašanja. U svakom slučaju, dakle, ono što se zapravo izvodi iz ta dva problema je da pojedinac ne može kontrolirati svoje ponašanje na internetu ili ako mu se onemogući ili ako mu se umanji mogućnost da koristi internet, onda ima povećanu tjeskobu, dakle, i povećano zapravo funkcioniranje u svakodnevnom životu. Ono što po definicijama, dakle, sad neću ići daleko u definicije, postoje razne definicije ovisnosti o internetu, dakle, pa je to i patološko korištenje, i impulzivno korištenje, prekomjereno i tako dalje, no svakako to spada u skupinu behavioralnih ovisnosti. Behavioralne ovisnosti su zapravo ovisnosti ponašanja i zapravo osoba zapravo živi, počinje sve više živjeti za taj internet, dakle za vrijeme koje će provoditi na internetu, i ono se zapravo, osobe se kompulzivno često ponašaju, dakle sve više i više vremena borave na internetu. I zanimljivo je, dakle, da u velikoj većini istraživanja, naravno osobe bez obzira na dob, kako mlade, tako i osobe srednjih godina, ali i starijih, dakle, negiraju ili umanjuju, dakle, umanjuju količinu vremena koju su proveli na internetu, a to zapravo znači da su itekako svjesni štetnosti prevelike količine vremena koje provode na internetu. Ono što treba reći, dakle, da se tu javlja i određeni strah, dakle, kod korisnika interneta, dakle, određeni strah kada ne mogu, dakle, kada se ne mogu konektirati na internet ili im je onemogućeno fizički pristup mobitelu ili nekom drugom uređaju s kojim su na internetu. Dakle, tu se naravno razvija onda tjeskoba, nervoza, anksioznost, ali i agresivnost, dakle, ako se relativno naglo onemogući, dakle, korištenje interneta. Što se tiče prevalencije, odnosno broja korisnika, dakle, taj broj se stalno zapravo se stalno povećava, ali u svijetu postoji čak veća brojka od 3 milijarde korisnika interneta, dakle, što je zapravo ogroman broj ako gledamo, dakle, da broj ljudi u svijetu, dakle, gotovo polovica ljudi koristi internet. Dakle, u ovom segmentu sad kad govorimo, dakle, na razini svijeta, je zgodno spomenuti i određeno istraživanje koje se radilo kod nas na 2007, dakle, veliki uzorak, reprezentativni uzorak učenika osnovnih i srednjih škola u Hrvatskoj, odnosno uzorak je činilo 2700 učenika, dakle, osnovnih i srednjih škola, i tu zapravo treba reći da 95% imaju ili računalo, dakle, ili pametni mobitel, tablet, dakle, sve iz te domene s kojim zapravo koriste internet,
a 85% imaju pristup internetu u svom domu. I sad brojke su jako zanimljive, dakle ono što su, ali to dakle govorimo o onome što su sami učenici izjavljivali, to jeste djeca. Dakle, gotovo 50% svaki dan koristi internet, oko 35% koristi, znači trećina, nekoliko puta tjedno, a nekih malo manje od 20% kaže da koristi svega nekoliko puta mjesečno. No, treba tu zapravo biti malo rezerviran, jer vjerojatno su ovih 50%, gotovo 50% koji su priznali zapravo da koriste svaki dan, možemo reći da je to puno bliža verzija istini nego ovi koji kažu da koriste par puta tjedno ili par puta mjesečno. Dakle, možda ima zaista netko tko koristi par puta mjesečno, ali to bi trebalo biti zapravo prema navikama mladih izuzeci, a ne pravilo. Zanimljivo je zapravo i sadržaj koje mladi, zašto zapravo koriste internet. Prvo, koriste za komunikaciju sa prijateljima, dakle to je nekako najbrži, ali i najjeftiniji način komunikacije koji gotovo da ni ne košta ako imamo plaćeni internet. Dakle, zatim drugo je komunikacija na društvenim mrežama, to jest društvene mreže koje zapravo mladi koriste razno razne, neću ih ovdje nabrajati, pa ne želim ih niti zapravo na neki način reklamirati. Dakle, i treće je zapravo da pokušavaju internet koristiti i na koristan način, odnosno tražeći određene sadržaje koje im trebaju za školski program. I četvrto je naravno kada se surfa po internetu bez nekakvog cilja, dakle samo da se zapravo na neki način ispuni slobodno vrijeme. Dobar dan, poštovani slušatelji Prvog Karlovačkog. Evo, kako sam u prvom dijelu emisije govorio, dakle danas govorimo o novim tipovima ovisnosti, odnosno ovisnosti u internetu. U prvom dijelu sam govorio o najčešćim načinima na koji primarno mladi koriste internet, dakle koji su im zapravo sadržaji oko kojih se bave na internetu, ali simptomi, dolazimo sad i malo da kažemo nešto o simptomima ovisnosti o internetu. Dakle, to je zapravo jedan od glavnih simptoma ovisnosti je provođenje dosta vremena, dakle pred ili računalom ili pred pametnim mobitelom. Dakle, u ekstremnim slučajevima dolazi do situacije da osoba niti redovito ne jede, niti redovito ne spava, niti obavlja najčešće, dakle, higijenske potrebe koje su zapravo potrebne. I u najtežim slučajevima ta ovisnost o internetu odvlači osobu, poglavito mladu, od svih drugih obveza, dakle, u životu. I postoji takozvani kriterij vremena, dakle kriterij vremena koliko je netko ovisan, dakle pa to se smatra na razini tjedna, dakle 38 sati na razini tjedna. Dakle, 38 sati na razini tjedna je dosta velika brojka. Ono što svakako ja mogu reći iz svoje prakse, da sam imao nekoliko slučajeva mladih ljudi koji su toliko bili ovisni da su čak izgubili školske godine, dakle da nisu gotovo izlazili iz svojih soba, odnosno kuća ili stanova, i da su potpuno, dakle, zanemarili svoje svakodnevne obveze, školske obveze, ali i zanemarili komunikaciju sa najbližom okolinom. Ovdje pod najbližom okolinom ovdje primarno smatram vršnjake, dakle prijatelje, poznanike, ali i obitelj. To je zapravo jako jedna, dakle, vrlo ozbiljna ovisnost, dakle vrlo ozbiljna ovisnost, vrlo realno opasna ovisnost za pojedinca, i ona se također kao i sve vrste ovisnosti zapravo polako stvara, polako se zapravo gradi,
polako se gradi i definitivno isto tako kao i većina ovisnosti gotovo neprimjetno zapravo obuhvaća osobu, dakle, koja je žrtva ovisnosti. Dakle, ali ono što se zapravo u praksi događa da ovisnik o internetu počinje zapuštati ili smanjuje sve tjelesne aktivnosti na minimum, također smanjuje društveni život, odnosno komunikaciju sa okolinom, zatim zanemaruje po treće, dakle, svoje dužnosti, poglavito, dakle, u školi ili ako se više ne školuje nego treba raditi ili je zaposlen, dakle, zanemaruje na poslu. Dakle, onda postoji gotovo opsesivna potreba, dakle, da se stalno nadograđuje, odnosno ulaže novac u razvoj informatičke i računalne opreme. Onda, naravno, u smislu ponašajnih zapravo mogućnosti i one koje ponašajno vidimo, dakle, da čim dođe izvana, dakle, iz škole, sa posla ili negdje, trenutno sjede za internet, dakle, bez obzira da li je na računalu, da li je da li je na pametnom telefonu. Dakle, i ono što se vidi, dakle, kod ovisnika o internetu je zapravo da je on i fizički i psihički iscrpljen. Naime, nakon što dijete provede više sati dnevno na internetu, dakle, mozak je, to sam puno puta zapravo spomenuo vezano uz ovisnosti, ali, dakle, mozak je natrpan informacijama, dakle, mozak je potpuno zaokupljen informacijama vezanih uz aktivnosti na internetu, bez obzira da li se to radi samo o surfanju, da li se radi o društvenim mrežama ili se radi o igricama koje se igraju online, bilo sami, bilo u grupama, ali, dakle, vidimo fizički, dakle, da je osoba iscrpljena, da zapravo zanemaruje, dakle, kako izgled, tako higijenu, prehranu, tako i sve druge obveze, i ako zapravo je i prisiljena osoba, to jest dijete, da izvrši neku obveze, to će biti vrlo nevoljko, praćeno agresivnim nastupima, praćeno zapravo obranama i praćeno, naravno, umanjivanjem svoje ovisnosti, dakle, o internetu. Ono što, naravno, se vidi, dakle, to iskrivljavanje je to iskrivljavanje zapravo percepcije ovisnosti o internetu i, naravno, postoje, dakle, dijagnostički kriteriji. Ovdje ja ne bi zapravo dijagnostičke kriterije zapravo govorio, ali definitivno postoje, dakle, i određeni rizični čimbenici, dakle, vezani uz pojavu ovisnosti o internetu. Postoje nekakve razlike čak i po spolu. Kod nas, barem prema istraživanjima koje su kod nas rađena, ispada zapravo da su više, dakle, da su dječaci, dakle, muškarci više skloni, dakle, internetskim aktivnostima, dakle, i kao sredstvo razonode, a recimo kod djevojaka ili djevojčica, dakle, njima je internet više stvar komunikacije. Dakle, u tom su nekakve spolne razlike, dakle, gdje muški korisnici zapravo koriste to više kroz igranje igrica i takve neke sadržaje, a kod djevojaka je, dakle, to više, dakle, više radi nekakve komunikacije sa vršnjakinjama i slično. Ono što treba reći, dakle, po zastupljenosti, naravno, mladi su najveći korisnici interneta, bez obzira da li bili učenici, da li bili adolescenti, da li bili studenti, dakle, ali ta populacija zapravo ima i najveći rizik, dakle, da razvije ovisnost o internetu. Ono što treba reći, dakle, od nekih psiholoških faktora koji pogoduju zapravo da dođe do ovisnosti u internetu je i netko tko ima nisko samopouzdanje, dakle, koji nema razvijen osobni identitet i koji ima nerazvijene socijalne vještine. Takvim osobama svakako korištenje interneta zapravo pomaže na način da zapravo se oni u okviru onoga
u okviru svog, da tako kažemo, funkcioniranja, tu nađu neki raspon kriterija gdje se dovoljno dobro osjećaju u svojoj koži. Dakle, što zapravo napraviti o tome, dakle, što zapravo napraviti, pa zapravo tu je jedan veliki zapravo problem. Kao i u svakoj ovisnosti, ovisnik treba priznati da ima problem. Da bi se to dogodilo, dakle, trebalo bi otići specijaliziranim stručnjacima, dakle, stručnjacima iz domene psihologije, dakle, i savjetovanja i razgovora zapravo o kvalitetnim načinima korištenja, dakle, slobodnog vremena, o kvalitetnom načinu korištenja zapravo životnog vremena i životnih nekih drugih resursa. Ali tu se zapravo radi u radu s takvim osobama, dakle, kao i sa svakim ovisnikom, prvo da prihvati svoju ovisnost, drugo da prihvati elemente koji proizlaze iz te ovisnosti i da prihvati koliko ti elementi zapravo ograničavaju osobu, a također da prihvati i mogućnost da postavi nove granice i nove kontrole svog ponašanja. No, za to treba zaista uvid, treba dosta vremena i treba promjena cijele strukture funkcioniranja kako tog pojedinca, tako i njegove najbliže okoline kojemu treba biti podrška i potpora, kao i u ostalom i u drugim vrstama ovisnosti o drugim, da tako kažemo, drogama. Ovo je moderna droga i zapravo svi mi imamo jedan veliki izazov, dakle, kako se postaviti, kako dati podršku svim tim mladim ljudima da lakše izađu iz te ovisnosti, a da zapravo mogu koristiti i kvalitetne elemente koje internet nudi. Evo, hvala vam na pažnji, ovo je bila emisija o modernim ovisnostima, odnosno ovisnosti o internetu. Do slušanja kroz 14 dana, opet na Prvom Karlovačkom. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.